Vujadinović pogađa, nerešen rezultat. Posljednjih pola minuta. Petković poentira, vodi Leskovac. Vujadinović, da! Do kraja ne pogađa Nešić. Stojanović pogađa 20-20. Posljednji napad ima ekipa Šaovina za titulu, za 1.500 evra i slot na finalu. Cenović 2 za napad. Cenović ne. Kraj igre. Produžeci, poštovani gledalci. Kako je odigrala ekipa Leskovca pre svega sprem one partije u grupi 20-20. Potpuno u svakom smislu ravnopravna partija, veliko finale. Imamo produžetke između ove dve ekipe. Ko prvi dođe do 2 postignuta poena osvaja sve.